Zasjedanje direktorata o deblokadi izvoza mlijeka iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju umjesto 16. septembra bit će održano naredne sedmice u Briselu. Ovo je za Radio Televiziju Republike Srpske potvrdio direktor Kancelarije za veterinarstvo Bosne i Hercegovine Ljubomir Kalaba nakon sastanka sa direktorom direktorata za zdravlje i bezbjednost hrane Evropske komisije Bernardom van Getemom. Kalaba izjavio da je pomjeranje termina sjednice očit primjer da je i Evropskoj komisiji u interesu da se problem izvoza mlijeka iz Bosne i Hercegovine u zemlje Evropske unije što prije riješi, a time i regulišu trgovinski odnosi Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom. Druga dobra informacija je da se na tom komitetu glasa prostom većinom, tako da niko ne može uložiti veto i ja se nadam iskreno da će sredinom iduće sedmice ovo će biti riješeno i da ćemo biti vraćeni na listu. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske uplatilo je 2,7 miliona maraka podsticaja poljoprivrednim proizvođačima za dospjele obaveze iz ove godine. Uplaćena sredstva odnose se na premiju za mlijeko za mart i za interventni otkup tržišnih viškova svinja.